Ovo su neki od najuspešnijih đaka Pirotske gimnazije na takmičenjima iz različitih oblasti. Rezultate su ostvarili uz podršku svojih profesora. Brojevi, formule i matematički zadaci nisu problem Petru Popoviću. Interesuju ga i programiranje i fizika. O tome svedoče njegovi uspesi na takmičenjima. Iz matematike, gde sam na Republičkom osvojio drugu nagradu, na takmičenjima iz programiranja, gde sam na Okružnom osvojio treću nagradu, imao plasman na Republičku, i na takmičenju iz fizike, gde sam imao plasman na Republičku isto. Koliko znače ove nagrade? Dosta, naročito zato što sam s njima ostvario i upis na fakultet. Kaže da je osim rada recept za uspeh i dobra organizacija vremena. Sa njim se slaže i Nemanja Krstić. Učestvovao je na književnoj olimpijadi, među okružnom takmičenju iz hemije, takmičenju iz francuskog jezika, a najbolje rezultate ove godine ostvario je iz geografije i programiranja. Na republičkom takmičenju iz geografije sam osvojio bronzanu medalju, na republičkom takmičenju iz multimedije u okviru kategorije informatika 3D, ML i embedded programiranja sam osvojio drugo mesto u specijalnoj kategoriji. Takođe na takmičenju iz informatike, računarstva i programiranja sam osvojio šesto mesto u konkurenciji od 150 učenika u embedded i objekto-orijentisanom programiranju. Učenica Emilija Nikolić predstavljala je školu na institutu CERN, gde je boravila dve nedelje. Takmičarsku sezonu iz svih oblasti direktorka gimnazije ocenjuje veoma uspešnom. Ovi rezultati koje ćemo sada pomenuti i koje proslavljamo ovih dana su zasluga talenata ovih učenika, ali i vrednog marljivog rada nastavničkog kolektiva, odnosno njihovih mentora, profesora koji su sa njima radili, i najbolji način da se slobodno vreme provede u ovom današnjem vremenu jeste baš to, rad na sebi, van nastavne aktivnosti, priprema za takmičenja, nadogradnja znanja kao neka osnova i put za njihovu dalju budućnost i opredeljenje za fakultete. Na svim nivoima takmičenja ove školske godine učestvovalo je oko 300 učenika gimnazije Pirot.